Savez opština i gradova Republike Srpske u saradnji sa Udruženjem Vodovodi Republike Srpske organizovalo je obuku o razvoju kompetencija izabranih opštinskih zvaničnika za usluge vodosnabdjevanja, odvodnje i prečišćavanja otpadnih voda, a koja je namijenjena izabranim zvaničnicima i direktorima vodovodnih preduzeća. Savez opština i gradova Republike Srpske uključen je u implementaciju projekta pod nazivom Regionalna mreža za razvoj kapaciteta u sektoru za vodosnabdjevanje i sanitaciju, gdje se projekat zajedno implementira u saradnji sa Udruženjem vodovoda Republike Srpske. Cilj projekta jeste poboljšanje efikasnosti i ekonomičnosti u radu javnih vodovodnih preduzeća i jedinica lokalnih samouprava. U okviru RCDN projekta ovaj put obuka je organizovana za 30 predstavnika lokalnih zajednica i komunalnih preduzeća koji gravitiraju na Banjalučkoj regiji. Cilj današnjeg sastanka, cilj današnje radionice je jačanje kapaciteta kako vodovodnih preduzeća, tako i opština, odnosno gradova u Republici Srpskoj i njihova međusobna saradnja. Dakle, sve u cilju poboljšanja usluga u komunalnim preduzećima. Evo danas, poslije niza proteklih radionica i poslije niza sastanaka koje smo imali zajedno sa Savezom opština i gradova, zajedno sa Ministarstvom vodoprivrede, šumarstva i poljoprivrede i sa Vladom Republike Srpske smo na jednom velikom projektu, to se tiče Zakona o komunalnim uslugama. Dakle, treba da se uredi oblast vodosnabdijevanja i da se urede odnosi između ministarstva nadležnog koje će biti u budućnosti zastupljeno za komunalna preduzeća, odnosno da se poboljša saradnja između Saveza opština i gradova i Udruženja vodovoda Republike Srpske, a time i samih lokalnih zajednica, jer su lokalne zajednice u većini vodovodnih, odnosno komunalnih preduzeća, većinski vlasnici. Dakle, ovo je jedna danas zanimljiva radionica koja će omogućiti zaposlenim u rukovodiocima, dakle u gradskim i opštinskim organizacijama, kako što uspješnije da sarađuju sa komunalnim preduzećima, odnosno sa vodovodnim preduzećima i da zajednički probamo da uredimo oblast, zakonsku oblast koja će u narednom periodu omogućiti jednu dobru osnovu za uređenje zakona o vodosnabdijevanju. Donosioci odluka u lokalnim zajednicama, odbornici, načelnici i gradonačelnici moraju da budu temeljno upoznati sa obavljanjem djelatnosti u vodovodnim preduzećima. Zašto je to bitno, zašto je to važno? Zato što treba da kroz trening da informacije prenesemo lokalnim parlamentima, odnosno skupštinama, da im ukažemo na njihovu važnost u donošenju odluka, njihove ingerencije koje se često prebacuju na lokalne vodovode. Zašto to je također još bitno? Zato što su vodovode često u malim sredinama, a i većim sredinama također ostavljeni sami, prepušteni sami, donose odluke koje u suštini moraju lokalni parlamenti, odnosno skupštine, da donose. Niz je problema koji su evidentni ne samo u Republici Srpskoj, nego i u regionu, koji su pogotovo u zadnje vrijeme zbog klimatskih promjena, nestašice vode, da sami vodovodi ne mogu rješavati te probleme, nego da se moraju tražiti vanjski izvor finansiranja, a moraju se u suštini i lokalne skupštine da preuzmu taj nivo odgovornosti. To je nama i cilj ovog treninga, da podsjetimo, da kažem, odbornike, odnosno opštinske zvaničnike, koje su njihove uloge, koja su njihova prava i koje su obaveze prema vodovodnim preduzećima, odnosno onima koji pružaju vodne usluge na lokalnom nivou. Projekat Regionalna mreža za razvoj kapaciteta za usluge vodosnabdjevanja i sanitacije ima za cilj povećanje efektivnosti i efikasnosti vodovodnih preduzeća na Zapadnom Balkanu, doprinoseći boljem pružanju usluga većem broju grupa stanovništva koji imaju pristup pitkoj vodi i sanitarijama, te usluge ispunjavanje AKIA EU za životnu sredinu. Zajednički se financira od strane Švercarskog državnog sekretarijata za ekonomske poslove i BMZ-a, te od strane GIZ-a kroz Open Regional Fund za modernizaciju opštinskih usluga.